Medija centar Sarajevo zajedno sa organizacijom Transitions iz Praga organizovalo je međunarodnu konferenciju Pametno korištenje medija. Tema same konferencije je bila odgoj djece i mladih uz digitalne medije i umjetnu inteligenciju. Učesnici ove konferencije su bili razni domaći, ali i međunarodni stručnjaci iz oblasti medijske pedagogije, ali i medijske kulture. Ovaj projekat je podržan kroz projekt takozvane tranzicijske saradnje. Bosna i Hercegovina je jedna od prioritetnih država gdje realizujemo ovaj projekat tranzicijske saradnje koji je namjeren na podršku civilnog društva, podršku nezavisnih medija. Digitalne tehnologije nisu nešto novo, da se svakodnevno koriste i u nastavi, i u odgoju, i u odrastanju i slično, ali da nažalost u bosansko-hercegovačkom društvu, a danas imamo tu učesnike i iz Hrvatske i iz Srbije, nedovoljno ukazujemo na koji način to raditi, ali smisleno i učinkovito. Cilj ove edukacije prema učesnicima konferencije je bio obučiti zainteresirane novinare, ali i druge edukatore o djelotvornim strategijama za poučavanje djece o medijima, te da razmijene iskustva o sličnostima i razlikama novinarske i nastavničke profesije. Almin Kanović, BHT1, Sarajevo.